Posle iscrpne rasprave, članovi žirija su jednoglasno doneli odluku da se nagrada Matice Srpske za istoriju Ilarion Ruvarac za delo objavljeno u 2017. godini dodeli ravnopravno knjigama Sveto i propadljivo Smilje Marijanović-Dušanić i Smederevski sanđak 1739. do 1788. Miroslava Pavlovića. Žiri u sastavu akademik Ljubomir Maksimović, predsjednik žirija, profesor dr. Ljubinka Krkljuš, profesor dr. Đorđe Bubalo, profesor dr. Mira Radojević, profesor dr. Đorđe Đurić, razmotrio je naučno-istraživačku produkciju iz 2017. godine, saopšteno iz Matice Srpske. Na dve sednice žirija i nekoliko krugova elektronskih konsultacija došlo je do užeg, a zatim i do najužeg izbora. Na kraju je nagradu za istoriju Ilarion Ruvarac za 2017. godinu ova ugledna institucija ravnopravno dodelila knjigama Sveto propadljivo Smilje Marijanović-Dušanić i Smederevski sanđak 1739. do 1788. Miroslava Pavlovića. Nagrada Matice Srpske za istoriju Ilarion Ruvarac ustanovljena je 2015. godine i dodeljuje se za najbolju knjigu iz istorije srpskog naroda ili iz opšte istorije objavljenu u protekloj godini na srpskom jeziku.